Četvrta knjiga Mojsijeva, glava 34. Još reče Gospod Mojsiju govoreći, zapovedi sinovima Izraeljevim i reci im, kada dođete u zemlju Hanansku, ta će vam zemlja pripasti u nasledstvo, zemlja Hananska s međama svojim. Južni kraj da vam je od pustinje Sina uz među Edomsku i da vam je južna međa od brega Slanoga mora na istok. I ta međa neka se savije od juga k Akravimu i ide do Sina, i neka se pruži od juga preko Kadis Varne, i otuda neka iziđe na selo Adar i ide do Aselmona. Potom neka se savije ta međa od Aselmona do potoka Misirskoga i ide do mora. A zapadna međa da vam bude veliko more, to da vam je zapadna međa. A severna međa, ovo da vam bude, od velikoga mora povucite sebi među do gore Ora. A od gore Ora povucite sebi među kako se ide u Emat. I ta međa neka ide na Sedad. I neka ide ta međa do Zefrona i neka joj bude kod sela Enana. To da vam bude severna međa. A s istoka povucite sebi među od sela Enana do Sefama. A od Sefama neka ide ta međa Krivli. S istoka Ainu i neka ide dalje ta međa dokle dođe do mora Hinerota k istoku. I neka se spusti ta međa ka Jordanu. I neka iziđe na Slano more. Ta će zemlja biti vaša s međama svojim unaokolo. I kaza Mojsije sinovima Izraeljevim govoreći, to je zemlja koju ćete dobiti u nasledstvo žrebom za koju je zapovedio Gospod da je dobije 9 plemena i po. Jer pleme sinova Ruvimovih po porodicama otaca svojih i pleme sinova Gadovih po porodicama otaca svojih i polovina plemena Manasijina primiše svoje nasledstvo. Ova dva plemena Ipo primiše nasledstvo svoje s ovu stranu Jordana prema Jerihonu s istočne strane. Opet reče Gospod Mojsiju govoreći, ovo su imena ljudi koji će vam razdeliti u nasledstvo zemlju, Eleazar sveštenik i Isus sin Navin. I po jednoga kneza iz svakoga plemena uzmite da deli zemlju. A ovo su imena tih ljudi, od plemena Judina Halev sin Jefonin. Od plemena sinova Simeunovih Samuilo sin Emijudov. Od plemena Venijaminova Eldad sin Haslonov. Od plemena sinova Danovih knez Vokor sin Jeklinov. Od sinova Josifovih, od plemena sinova Manasijinih knez Anilo sin Sufidov. Od plemena sinova Jefremovih knez Kamuilo sin Caftanov. Od plemena sinova Zavulonovih knez Elisafan sin Harnahov. Od plemena sinova Isaharovih knez Faltilo, sin Ozainov. Od plemena sinova Asirovih knez Ahior, sin Selemin. I od plemena Neftalimova knez Fadajlo, sin Amijudov. Ovima zapovedi Gospod da razdele nasledstvo sinovima Izraeljevim u zemlji Hananskoj.